Dobar dan svima. Danas ćemo da pričamo o biljnim tkivima, zato što je to važno za dalju priču o biljkama i procesima koji se odvijaju kod biljaka, ali važno je i da bismo vidjeli na koji način su zapravo biljke uspjele da se adaptiraju na način života na kopnu, jer ta nova kopnena sredina je, vidjeli smo, pred biljke stavila brojne izazove i biljke su uspjele da adekvatno odgovore na tu sredinu, na te izazove, tako što su se prilagodile, razvili su se vegetativni organi, koren, stablo i list i oni su građeni od različitih tkiva. Sad, podjela tkiva se vrši po više kriterijuma koji se zapravo uzimaju za tu podjelu ili klasifikaciju. Mi sad uzimamo prema stepenu diferencijacije. Tako, diferencijacija znači da ćelije dobiju tačno određenu ulogu i funkciju, to znači diferencirana ćelija. I ako uzmemo taj parametar, onda tkiva možemo podijeliti na trajna i tvorna ili meristemska tkiva. Ćelije tvornih tkiva se neprestano dele i one su zapravo materijal za nastanak trajnih tkiva i ćelije tvornih ili meristemskih tkiva imaju tanke ćelijske zidove, krupna jedra, imaju sitne vakuole i kao što vidimo ima veoma malo ili ni malo međućelijskog prostora između tih ćelija, a trajna tkiva su diferencirana za različite uloge i zapravo su izgubila sposobnost deobe. O meristemskim tkivima nešto možete vidjeti i na ovom ovdje linku. Sad, meristemska tkiva dalje možemo podijeliti na primarna i sekundarna. Primarna meristemska tkiva nastaju, odnosno primarni meristemi, svejedno, nastaju od ćelija embriona, ćelija klice, i kad embrion počne da raste, onda te će ćelije preći u trajna tkiva, odnosno dati ćelije trajnih tkiva, diferencirat će se, dok će sekundarni meristemi nastati iz nekih trajnih parenhimskih tkiva, vidjet ćemo koje su, koja mogu da ponovo zadobiju sposobnost deobe. Sad, mi treba da kažemo da prema položaju meristemska tkiva možemo podijeliti na vršne meristeme, bočne, umetnute i traumatične. Vršni meristemi su i primarni, dakle nastaju direktno od ćelije embriona, a zašto se zovu vršni ili apikalni meristemi? Zato što se nalaze na vrhu stabla, odnosno vrhu korena, i zahvaljujući njima biljka raste u dužinu. I zapravo ti vršni meristemi daju vegetacionu kupu korena, odnosno vegetacionu kupu izdanka koja se nalazi na vrhu stabla, vegetaciona kupa korena se nalazi na vrhu korena i te su vegetacione kupe u slučaju korena, ona je zaštićena korenskom kapom, tako da su te osjetljive ćelije koje se dele zaštićene od mehaničkih oštećenja, a vegetaciona kupa izdanka je zaštićena i dodatnim tim zaštitnim listićima koji obavijaju vegetacionu kupu izdanka, tako isto štiteći je od mehaničkih oštećenja, štiteći te osjetljive ćelije koje se dele, i ti zaštitni listići sa tom vegetacionom kupom grade pupoljak. Što se tiče bočnih meristema, bočni meristemi su kambium i pored kambijuma tu je i felogen. Sad ti bočni meristemi obezbeđuju rast, odnosno debljenje, to jest rast biljke u širinu, i od kambijuma će nastati provodna tkiva, ksilem i floem, dok će od felogena da nastanu pokorična tkiva. Vidjet ćemo koja su pokorična tkiva. Pored toga, evo ovdje još jednom vidimo te apikalne meristeme na vrhu korena, odnosno na vrhu stabla.
Pored ovoga postoje vidimo također pupoljak te zaštitne listiće koji sa vegetacionog kupom iznaka grade pupoljak. I sad postoje i umetnuti meristemi koji se zapravo umeću, kako im ime kaže, između trajnih tkiva, nalaze se na mestima od kojih polaze listovi, kao što možemo da vidimo. Taj njihov položaj zapravo omogućava da se oni delovi stabla između listova izdužuju, da rastu, ali isto tako da rastu i sami listovi. I postoje traumatični meristemi koji omogućavaju da na mestu povrede biljke dođe do umnožavanja ćelija i nastanak sada tog tkiva na mestu povrede koje se zove kalus. I to bi bilo sada o tim meristemskim tkivima. Kada pričamo o trajnim tkivima, ta trajna tkiva su, dakle, prema toj klasifikaciji su sačinjene od ćelija koje se ne dele, koje su se diferencirale i nemaju više sposobnost deobe. I njih dalje prema funkciji možemo da podelimo na parenhimska, mehanička, pokorična, provodna i sekretorna, a mi ćemo danas pričati o parenhimskim, pokoričnim i provodnim tkivima. Parenhimska tkiva zapravo grade najveći deo biljnog tela i obavijaju sva druga osim pokoričnih tkiva. I tu spadaju hlorenhim. Vidimo kako izgledaju ćelije parenhimskih tkiva. Šta vidimo? Dakle, tu spada hlorenhim, odnosno fotosintetičko tkivo, o kom smo već pričali kad smo pričali o fotosintezi. To se tkivo sastoji od palisadnog i sunđerastog i pričali smo da su ćelije palisadnog tkiva pod pravim uglom postavljene u odnosu na površinu epidermisa, da su međusobno gusto zbijene, pravilno raspoređene sa malo međućelijskog prostora između njih, imaju mnogo hloroplasta, a rekli smo da je sunđerasto tkivo građeno ćelija nepravilnog oblika sa mnogo međućelijskog prostora između njih i da su tako razbacane po ovom tkivu, što podsjeća na recimo građu sunđera kada bismo napravili presek. Da se vratimo na ovu priču, jer ovo je samo podsjećanje, o palisadnom i sunđerastom tkivu smo pričali. Uglavnom, ta tkiva su deo fotosintetičkog tkiva hlorenhima gde se obavlja fotosinteza, a taj sam hlorenhim, kao što rekoh, je parenhimsko trajno tkivo. Zatim, tu je i apsorpcioni parenhim. Sama reč kaže ima ulogu u apsorpciji, upijanja vode i mineralnih materija i nalazi se na površini korena. Kada se nalazi na površini korena zove se rizodermis. Rizodermis je građen, ovdje vidimo, od jednog sloja ćelija. Te ćelije imaju tanke ćelijske zidove i uočavaju se dodatni izraštaji ćelija koje se zovu korenske dlačice, što povećava apsorpcionu površinu za apsorpciju vode. Detaljnije o korenu, građi korena radit ćemo kad budemo radili samu tu apsorpciju. A vidimo još jednom taj rizodermis i to apsorpciono tkivo, vidimo taj izraštaj, odnosno korensku dlaku. To je apsorpcioni parenhim. Sada postoji dalje parenhim za magaciniranje, zapravo ima ulogu u magacioniranju, odnosno skladištenju hranjivih supstanci, bilo da su to šećeri, belančevine, odnosno proteini, masti, i gde se u biljkama skladište, gde je rezervoar hranjivih materija, pa to mogu biti krtole, rizomi, lukovice, a može da se skladišti i voda, na primjer biljke koje imaju zadebljala stabla, recimo kaktusi, ta njihova zadebljala stabla su mesta gde se skladišti voda. Onda provodni parenhim je parenhim koji će vodu da provodi i naravno rastvorene hranjive supstance do provodnih snopića, odnosno provodnih tkiva, ksilema i floema. I ovdje imamo
Parenhimsko tkivo aerenhim, vazdušasto, vidimo da je njegova uloga, što vidimo po građi, da skladišti, odnosno magacionira vazduh i da se između ćelija nalaze, prisutni su veliki međućelijski prostori, odnosno intercelulari, i taj aerenhim se javlja kod močvarnih biljaka ili biljaka koje su čitavom površinom svojom pod vodom. To bi bila trajna parenhimska tkiva. Sada kad pričamo o pokoričnim tkivima, pokorična tkiva, tu spadaju, također su trajna tkiva i tu spadaju epidermis, pluta ili peridermis, i mrtva kora. Nalaze se na površini biljnih organa, u kontaktu su sa sredinom, dakle omogućavaju kontakt biljke sa spoljašnjom sredinom i štite unutrašnje tkiva od štetnih faktora, naravno i organe, štiti samu biljku od visokih temperatura, od mehaničkih povreda, od jake svetlosti, gubitka vode, pregrevanja, prodiranja parazitskih mikroorganizama i sl. Sad, da krenemo redom. Epidermis je prvo to pokorično tkivo, njega čini jedan sloj ćelija, one su međusobno čvrsto spojene i vidimo da su njihovi ćelijski zidovi neravnomjerno zadebljeni. Odnosno, vidimo da su ovi spoljašnji, odnosno ti zidovi, ćelijski zidovi okrenuti ka spoljašnjoj sredini, najviše zadebljali. I na površini, dakle vidimo još jednom opet ovu sliku i vidimo taj epidermis, ćelije su pljosnate, čvrsto međusobno spojene, neravnomjerno zadebljalih ćelijskih zidova i na primjer nalazi se na listu, što je prikazano u ovom primjeru. Na površini epidermisa prisutan je i kutin u obliku tanke membrane i tako gradi kutikulu. O kutikuli smo pričali. Zadebljavanjem ćelije epidermisa, mehanička čvrstina epidermisa raste i ta kutikula dodatno svojim nastajanjem sprečava prodor vode, znači smanjuje propustljivost za vodu i za gasove. Dodatno se mogu javiti te trihome ili dlake kao dodatni izraštaj epidermisa koje će biljku da zaštiti od pregrevanja, od prodora mikroorganizma. I pričali smo također, evo kada napravimo jedan presjek kroz epidermis, budući da ne propušta vodu i gasove, vidimo da je prožet i stomama. Stome su otvori na listovima koji omogućavaju razmjenu gasova biljke sa spoljašnjom sredinom, ali i transpiraciju, odnosno odavanje vode u vidu vodene pare. O stomama smo pričali, a pričat ćemo još. I sad taj epidermis će kod jednogodišnjih biljaka da se sve vrijeme tokom života zadržava, ali kod višegodišnjih, kako one debljaju, epidermis neće moći da isprati taj rast, odnosno debljenje biljaka, i bit će zamenjen nekim drugim tkivom. Naravno, zašto? Pa, kao što rekao, epidermis ne može da prati to uvećanje prečnika stabla i tako će vremenom epidermis da se zameni plutom koja nastaje deobom ćelija felogena. Felogen je, podsjetimo se, bočno meristemsko tkivo koje upravo čim deobama nastaju pokorična tkiva, o kojim sada pričamo. Kada pričamo sada o ćelijama plute, zidovi su obloženi jednom voštanom supstancom i ubrzo, kako zidovi zadebljavaju, unutrašnjost ćelija plute ostaje, tako reći, odsečena od okolne sredine i tako ta unutrašnjost ćelija odumire. Sama taj zid, ta voštana supstanca u zidovima je nepropusna za vodu i gasove i onda se postavlja pitanje
na koji način zapravo biljka komunicira, odnosno na koji način će da se dešava komunikacija biljke sa spoljašnjom sredinom, pa postoje otvori na stablima, odnosno lenticele, vidimo ovdje plutine ćelije i otvori na stablima lenticele koje omogućavaju da se uprkos tome što su sada te plutine ćelije mrtve ćelije, ne mogu da razmenjuju gasove, pomoću tih otvora na stablima, pomoću lenticela je to ipak moguće. I vremenom taj felogen će u potpunosti da se zamenjuje plutom, odumire i u dubljim slojevima felogen će da daje nove ćelije plute i tako ponovo će dolaziti do odumiranja i proces će da se ponavlja. Kako ćelije odumiru, one će ostajati žive ćelije koje ostanu zarobljene između tih odumrlih ćelija, ostajeće bez vode i gasova i nastaće mrtva kora koja će da se ljušti, što možemo i vidjeti na stablima mnogih biljaka. To bi bilo za pokorična tkiva. Sad da kažemo još nešto za provodna tkiva. Također trajna tkiva, dakle sastoje se nastala od deobom ćelija bočnog meristema kambiuma, ćelije koje su dobile određenu ulogu, dakle diferencirale se i nastala su trajna tkiva ksilem i floem. Važna su zato što ksilem će da provodi vodu i mineralne materije koje biljka uzima iz korena, i to u jednom smeru od korena ka listovima i zelenim delovima biljke gdje će da se vrši fotosinteza, a onda će te organske materije, odnosno ti šećeri koji nastanu u procesu fotosinteze u više pravaca da se transportuju kroz biljku svuda gdje su ti šećeri, te organske materije neophodne za metabolizam biljke. I kada vidimo ovdje neke razlike između floema i ksilema, dakle ksilem prenosi vodu i mineralne materije, a produkte fotosinteze prenosi floem. Ksilem čine, vidimo da su na različit način građeni, što ćemo vidjeti kad budemo sad rekli od čega se sastoji i jedno, od čega drugo provodno tkivo. Ksilem čine traheje, traheide, drvena vlakna koja će da mu daju čvrstinu i parenhim ksilema. A floem će da se sastoji od sitastih ćelija, sitastih cevi, liknih vlakana koje mu daju čvrstinu i parenhima floema. Da vidimo sada o ksilemu. Te traheide su zapravo i traheje mrtvi elementi, mrtve ćelije, s tim da su traheide evolutivno starije, prisutne kod svih biljaka osim kod mahovina. Ovdje možemo vidjeti da prvo su se kod golosemenica i paprati su se pojavili evolutivno i jedini su to elementi ksilema koji su kod golosemenice i paprati prisutni. Imaju zadebljale zidove i ćelijske zidove, i imaju jamice, što ovdje možemo vidjeti. Na krajevima su zašiljene i imaju pore za transport materija, ali to sprovođenje je sporo. Vidimo da su povezane međusobno, na zidovima se nalaze te jamice za transport materije, ali s obzirom da su te jamice prisutne na zidovima, to provođenje je sporo. Međutim, traheje su evolutivno mlađi, pojavili su se kod skrivenosemenica, također su mrtvi elementi, mrtve ćelije, ali između njih su se izgubile pregrade, tako da je došlo do sada bržeg protoka materija, što možemo vidjeti i ovdje. Vidimo da
tako kako su se pregrade između njih izgubile, pregrade zidova, kao da formiraju jednu neprekinutu cev. Tako izgleda. I onda je protok mnogo brži nego kod trahida gdje su prisutne jamice, što usporava između ćelijskih zidova, što usporava protok vode i mineralnih materija. To također možemo vidjeti ovdje, vidimo te trahide sa zašiljenim krajevima, jamice pomoću kojih su povezani ćelijski zidovi, odnosno između ćelijskih zidova jamice koji povezuju same biljne te ćelije. I vidimo ovdje traheje gdje su se pregrade između ćelije izgubile, tako da se formira cev i protok materije je brži. To dodatno možemo vidjeti ovdje. Dakle, formira se na cev, brži protok materija. I sad da vidimo, naravno opet još slika, da bude jasnije. Sad da vidimo šta se dešava kod floema. Floem se sastoji od sitastih ćelija, sitastih cevi, to su živi elementi. Opet sitaste ćelije su evolutivno su starije, imaju ih opet sve biljke seme mahovina. Kod paprati i kolosemenica su to jedini elementi floema. Ćelije, konkretno ove ćelije, samo da vidimo da li ima slika. Izgleda da ne, ali uglavnom te sitaste ćelije su opet izdužene na vrhovima, sužene na vrhovima, izdužene, ali na vrhovima su sužene i povezane bočnim stranama preko sitastih ploča. Te sitaste ploče imaju perforacije, odnosno neke pore koje liče na sito i zato se zovu sitaste ploče. To je kod sitastih ćelija. A što se tiče sitastih cevi, pojavljuju se kod skrivenosemenica i ovdje upravo vidimo jednu sitastu cev. One su većeg prečnika, većeg su dijametra od sitastih ćelija, dakle šire su i opet međusobno su tako povezane da grade jednu cev, ali postoje ove sitaste ploče sa tim perforacijama, odnosno sa tim rupicama, porama na tim sitastim pločama, što liči na sito i omogućava transport materije. Kako ove ćelije te ćelije nemaju jedro, zapravo moraju da imaju pomoć određenih ćelija koje zovemo ćelije pomoćnice. A te ćelije pomoćnice su važne zato što one mogu da umjesto tih sitastih cevi koje sada ne mogu da sintetišu proteine, da utiču na metabolizam, pomoću ovih ćelija pomoćnica ili ćelija pratilica koje naležu na ove sitaste cevi, ovi procesi su ipak omogućeni. I ovdje možemo da vidimo da ksilem i floem grade zajedno provodne snopiće. I ovdje vidimo kako na popreču presjeku izgleda provodni stopić, ovdje vidimo elemente ksilema, a ovdje elemente floema sa tim sitastim pločama i kambijom od kog su nastali provodni elementi, provodna tkiva. I još jednom ovdje na ovom jednom presjeku vidimo svuda razbacane te provodne stopiće koji su građeni od ksilema i floema. Toliko o ovoj lekciji. Ukoliko nešto nije jasno
pitajte i hvala na pažnji.